voditi računa o svim aspektima ovoga procesa i nju moramo promatrati kroz tri paralelna procesa. Digitalizacija države, digitalizacija gospodarstva i digitalizacija društva. Kad kažemo digitalizacija države, tada smatramo da je to donošenje kvalitetnog zakonskog okvira, razvoj sigurne digitalne infrastrukture, te digitalizaciju javne uprave kako bi se omogućilo jednostavnije i kvalitetnije pružanje usluga putem digitalnih tehnologija. Digitalizacija gospodarstva znači primjenu digitalnih tehnologija u poslovanju za inovativnost, produktivnost, konkurentnost i internacionalizaciju gospodarstva. A digitalizacija društva podrazumijeva jačanje digitalnih vještina građana kroz obrazovanje i osposobljavanje te korištenje novih tehnologija za veću kvalitetu života i veće prilike za sve na tržištu rada. Mi smo kao zemlja sve te aspekte prepoznali u Nacionalnoj razvojnoj strategiji koju je Hrvatski sabor usvojio, koja vrijedi do 2030. kao i strategije digitalne Hrvatske koja je planirana do 2032. godine.